Borba i građana i preduzeća i srpskih preduzeća za imovinu u Hrvatskoj traje već dve decenije. Da li je ovim zakonom izgubljena svaka mogućnost da će oni vratiti? Ovaj zakon zaista predstavlja završni čin otimanja imovine srpskih preduzeća, banaka i drugih institucija. Podsećam da je još vlada HDZ-ovca Josipa Manolića 1991. godine usvojila uredbu u kojoj je počelo otimanje srpske imovine. Mehanizam je bio vrlo jednostavan. Izabere se neka nekretnina, proglasi se da je vlasnik te nekretnine državni neprijatelj i kreće prodaja uglednim HDZ-ovcima. Taj proces kažem, traje punih 27 godina. Ovo je završni čin. Šta je razlog? Zašto je Hrvatska sad donosi taj zakon? Naime, određene firme u Srbiji koje su prošle sve sudske instance u Hrvatskoj, sada su došle pred Evropski sud za ljudska prava u Strasburu i sada Hrvatska, da bi sprečila eventualne povoljne presude Evropskog suda o vraćanju imovine srpskim firmama, donosi ovaj skandalozni antievropski zakon. Ovim zakonom Hrvatska krši ne samo sopstveni ustav, evropsko zakonodavstvo, krši Bečki sporazum o sukcesiji, odnosno aneks G toga sporazuma, koji se zove privatna svojina i stečena prava i kojima se jasno kaže da svim građanima i pravnim subjektima moraju biti vraćena prava koje su imali na dan 31.12.90. godine, a svi ugovori slopljeni pod pritiscima i pretnjama moraju biti proglašeni ništavnim. Hrvatska od 2004. godine, kad je taj sporazum stupio na snagu, nakon ratifikacije u parlamentima država nasljednicima, odbija da vraća srpsku imovinu. Srbija je više puta pokušavala, insistirala na direktnoj primjeni toga aneksa 7 Bečkog sporazuma o sukcesiji. Hrvatska je rekla da ne želi direktnu primjenu, nego potpisivanje bilateralnog sporazuma. Ona odbija i potpisivanje bilateralnog sporazuma i direktnu primjenu, a ovaj zakon je primjer da Hrvatska nema volje da poštuje sopstveni ustav i Bečki sporazum o sukcesiji. I može li Srbija sada još nešto da preduzme? Može li se obrati nekim međunarodnim institucijama? Moje mišljenje je da Srbija mora daleko aktivnije da radi u tom pravcu, da naše ministarstvo spoljnih poslova treba da napravi jedan elaborat, jedan memorandum o kršenju prava i srpskih građana i srpskih pravnih subjekata i da ga pošalje i na Evropsku komisiju i na Evropski parlament i na Savjet Evrope i da upoznaje međunarodne organizacije i međunarodnu javnost i Ujedinjene nacije da Hrvatska krši temeljnu vrednost Evropske unije i današnje civilizacije, a to su ljudska prava. A sad, samo da se vratimo, dakle, da razjasnimo, dakle, reč je o poslovnom prostoru, odmaralište, stanovi, najmanje 180 srpskih preduzeća, među njima su NIS, Genex, Scepter i tako dalje. Dakle, reč je o veoma vrednoj imovini. Naravno. Da li se zna procena nekakoliko ta imovina vredi? Pa, različite su procene. Jedna od procena jeste da ta imovina srpskih pravnih subjekata vredi blizu 2 milijarde evra. Znači, radi se o velikoj vrednosti. Ponavljam, ovo nije ništa novo. Ovo je samo završni čin otimanja srpske imovine koji traje punih 27 godina. Slična situacija, gotovo ista situacija, jeste sa otimanjem imovine Srba, protjeranih Srba i srpskih povratnika. Često govorimo o javnosti o 40.000 otetih stanarskih prava, o 50.000 zaostalih neisplaćenih penzija, o otetoj dinarskoj deviznoj štednji, o desetinama hiljada Srba koji ne mogu, odnosno ne priznaje im se radni staž koji su stekli prije rata, konvalidacija radnog staža, da ne govorimo o 800.000 katastarskih parcela otetog poljoprivrednog i šumskog zemljišta. Dakle, korpus problema je veliki. Moje mišljenje je, kao u slučaju srpskih firmi, da bi vlada Srbije, odnosno ministarstvo spoljnih poslova, morala i u ovome slučaju da ide sa jednim memorandumom, sa jednim dokumentom gdje će ukazivati međunarodnoj javnosti, međunarodnim organizacijama o kršenju ljudskih prava i protjeranih Srba i srpskih firmi. Da, ali budući da i sami ste rekli, više od 25 godina nije bilo značajnih pomaka po tom pitanju, šta nas ubeđuje sada da bi tako nešto uspelo? Mislim da smo propustili veliku priliku od 2001. do 2012. godine, dok Hrvatska nije postala član Evropske unije. Upravo smo i mi, udruženja koje predstavljaju protjerane Srbe, išli prema tadašnjoj vladi Mirka Cvetkovića, prema tadašnjem predsjedniku Borisu Tadiću 2001.
2011. godine apelovali, molili da idu sa pričom u međunarodnu javnost o kršenju ljudskih prava proteranih Srba. Šta se desilo? Tadašnja Srbija, umjesto da stane iza svojih sunarodnika i da stane iza srpskih firmi, ona je podržala Hrvatsku da uđe u Europsku uniju. Sada je ta borba daleko teža, ali ne treba se predati. Treba stalno ukazivati, stalno govoriti o kršenju ljudskih prava i srpskih firmi i stotina hiljada proteranih Srba i srpskih povratnika. Ne samo u Hrvatskoj, nego i u Federaciji BiH i na Kosovo i Metohiju. Da. E sad, kad ste to pomenuli, imali smo nedavno i paljenje imovine Srba povratnika u Hrvatskoj. Vi ste reagovali zbog toga. Imali bilo kakve reakcije nadležnih organa u Hrvatskoj? Jeste. Radi se o srpskoj porodici Dušanu i Mari Novaković i srpskog sela Založnica kod Točca. Dušan i Mara Novaković su prošle nedelje otišli u posjetu svoje djeci u selo Hrtkovce u Srbiji. Nakon što se vratili u nedelju, zatekli su strašan prizor. Potpuno zapaljena štala i bačena eksplozivna naprava kroz prozor u kuću koja je potpuno neuslovna sada za stanovanje. Ja sam zvao i naše konzula Srbije u Rijeci, gospodina Gorana Petrovića, gdje sam ga molio da se aktivno uključi, da razgovara i sa nadležnom samoupravom i policijom. Apelovao sam da konačno i hrvatska predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović i hrvatski premijer Andrej Plenković javno osude, a to je jedna od preporuka Evropske komisije Saveta Evrope za borbu protiv diskriminacije, da hrvatski zvaničnici ne reaguju u slučajima govora mržnje i napada na Srbe. Ovo je klasični napad na srpsku porodicu sa ciljem zastrašivanja i slanje poruka od proustaških snaga da Srbima nema života u Hrvatskoj. Nešto ranije imali smo također, mislim da je pitanje selo Vukova kod Ličkog Osijeka, imamo jednu povratničku porodicu Dušana Brakusa koji je uzeo 24 hektara zemlje u zakup od državne agencije u Zagrebu. 11 hektara je jedan romski klan uzurpirao tu zemlju koji je u sprezi sa lokalnim moćnicima, lokalnom policijom, lokalnim političarima i koji su prebili Dušana Brakusa i troje njegovih rođaka na očigled policije. Znači, time se šalje poruka Srbi, nema vam života u Hrvatskoj. To nije dobro i tu moramo kao država reagovati i Ministarstvo spoljnih poslova slati javne proteste međunarodnoj javnosti. Da, i sad da pređemo na Bosnu i Hercegovinu. 7. oktobra tamo se održavaju opšti izbori na nivou Federacije Bosne i Hercegovine. Vi ste juče pozvali sve lidere Srba u federaciji da osnuju zajedničku srpsku, da formiraju zajedničku srpsku listu i da jedinstveni izađu na te izbore. Zašto mislite da bi to bilo dobro? Ja sam juče uputio otvoreno pismo liderima 7 srpskih političkih stranaka u Republici Srpskoj koji imaju svoje opštinske odbore u Federaciji BiH, da apeluju na svoje opštinske odbore Federacije BiH, da sednu zajednički sto, da naprave zajednički program i da izađu sa jednom jedinstvenom srpskom listom na predstojeće izbore u BiH koji će biti održani 7. oktobra. Moje mišljenje jeste da je to jedini način da Srbi u Federaciji BiH opstanu, odnosno da osnaže svoj politički položaj da bi opstali. Položaj Srba u Federaciji BiH je tragičan. Prije rata u Federaciji BiH je živjelo oko 600.000 Srba. Po popisu 2013. živi ih svega 56.000. Njihovi glavni problemi su diskriminacija i u zapošljavanju, i u obrazovanju, i u raspodjeli budžetskih sredstava, u sporoj komplikovanoj obnovi porušenih kuća, nevraćanju uzurpiranja otete imovine. Situacija je tragična kao što je u Hrvatskoj. Moje mišljenje je da Ustav Federacije BiH, ustavi kantona omogućavaju jednu ozbiljnu, odgovornu političku borbu ako bi bila jedna srpska lista. Procjena je da bi veliki broj proteranih Srba koji žive u Srbiji, u Srpskoj, izašao na te izbore, podržao tu listu. Dao sam dva pozitivna primjera. Primjer Kosova i Metohije, gdje je vlada Srbije stala iza jedne srpske liste. Izabrano je 20 autentičnih, istinskih srpskih predstavnika koji se bore za prava Srba na Kosovo i Metohiji. Imamo pozitivni primjer srpske liste u Srebrnici, gdje smo dobili prije 2 godine lokalnim izborima za načelnika Srebrnice Mladena Grujičića. Dakle, srpska lista je način borbe za opstanak Srba u Federaciji BiH.